Severnoatlantska alijansa je kao izvor razdora započela ratove u Afganistanu, Iraku, Libiji i Ukrajini, rekao je portparol kineskog ministarstva odbrane Zhang Xiaogang, komentarišući završnu deklaraciju NATO-a. NATO je mašina koja seje ratni haos, doneo je ratni požar i katastrofu regionima i stanovnicima Ukrajine, Afganistana, Iraka i Libije, rekao je portparol vojnog resora. Prema njegovim rečima, NATO poslednjih godina nastavlja da pruža svoje crne ruke u azijsko-pacifički region. Alijansa napada Kinu i podstiče neke zemlje u regionu da slede njen primer, rekao je. Zhang Xiaogang je istakao da je završni samit NATO-a pun laži, predrasuda, huškanja i klevete. U završnoj deklaraciji samita NATO-a, održanog u Sjedinjenim državama, navodi se da članice alijanse pozivaju Kinu da se uključi u dijalog radi smanjenja strateških rizika i da su otvoreni za saradnju sa Pekingom, a istovremeno Kina, prema rečima zemalja članica alijanse, nastavlja da stvara sistemske izazove evroatlantskoj bezbednosti.